na stadionu fudbalskog kluba Kablovi u Zaječaru, danas u 15 sati. Ustanova Sportski centar Bor kompletirala je radove na otvorenim i zatvorenim bazenima. Obavljeni servisi, remont pneumatika, zamijenjena je kompletna hlorna instalacija i kupljene su nove boce za hlor i rešetke za prelivne kanale. Takođe urađeno je osvetljenje i ozvučenje male i velike dvorane sportskog centra, kompletiran je i video nadzor. Završena je gradska streljana koja će biti otvorena u ponedeljak, a za 15. dana bit će uređena i dvorana za borilačke sportove. U Boru trenutno 8 stepeni, a evo i detaljnije vremenske prognoze. U ponedeljak će u košovskom području duvati umeren, a u južnom Banatu umeren do jak jugoistočni vetar. Tokom dana pretežno oblačno, povremeno sa slabom kišom, a uveče postepeno razvedravanje. Samo će na jugu Srbije biti umereno oblačno sa sunčanim periodima. Minimalna temperatura od 7 do 12, maksimalna dnevna do 15 stepeni. U Timočkoj krajini oblačno sa kišom i hladno, veća količina padavina očekuje se prepodne. Maksimalna temperatura od 7 do 10 stepeni. U Boru u ponedeljak oblačno sa kišom, duvaće umeren istočni veter. Minimalna temperatura 7, maksimalna dnevna 8 stepeni, poručuju iz Weather to Umbrella. Poštovani slušalci, to bi bilo sve u informativnom delu programa Radio Bora. Glavni odgovorni urednik Radio Televizije Bor je Miloljub Milošević. Urednik programa Radio Bora je Čedomir Vasić. Muziku za vas biraju Bojana Trujić i Zlatko S. Stanojević. Sa vama su danas u studiju bili za Mix Pultom koleginica majstorica Tone Sunčica Živković, pred mikrofonom voditelj Aleksandar Ilić.